I sami znate, kada je Umu Seleme, njegova Hanuma, kada je preselio Ebu Seleme, kaže Umu Seleme, teško je bila. I kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem njoj, prouči, kaže dovu. Allahumme jurni fi musibati wahluf li khayran minha. Allahu, daj mi nagradu zbog mog iskušenja, zamijeni mi sa boljim. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uči sahaviku koju dovu da izgovara u trenutku teškoći. A pazite, čestito srce njeno. Kaže, Allaho poslaniče. Kaže, pa ko je, kaže, bolji od njega? Pa, pazite ovih ljubavi, ovih brakova, braće i sestre. Ali imaju tu dvije strane odgovornost. Kaže, ko je, kaže, bolji od njega? Sam si danas ženu koja kaže za svog muža, pa kaže, ma nema boljeg od njega. Većina kaže, da bilo koji me drugi oženio, bolje bi me pazio. Da sam se za bilo kojeg drugog udala. Ona je Haso Huso što me pitao, što sam sa njim hodala, što... A zašto je to tako? Sad, dvije strane odgovornosti. Prvo, muškarci. Ebu Seleme je znao za ajeti, primjenio ga je. Wa aširu hunne bil maruf. Živite sa njima na najljepši način. Dakle, svoj dio odgovornosti uloži. I pazite, interesantno, kad Allah govori živite sa njima na najljepši način, kaže, fe in kerihtumu hunne, fe asan tekrahu šejen. Wa yaj'al Allahu fihi khayran katira. Možda ima nešto što ne volite kod svojih žena, ali možda je baš u tome hajr za vas i za vaš brak. I samo ovaj ajet da insan ima pred svojim očima. Kad mu šeitan dođe i ubacuje mu onu, de prigovori, de kaže, de se naljuti, de ovo, de onu. Samo ovog ajeta da se sjeti. Insan možda iskontrolisao bi štetu neku. A opet s druge strane, u kakvom svijetu Hanume žive. Znate, njima se servira španska sapunica, turska sapunica, indijska sapunica, idealan život, idealan brak, bogatstvo, ljepota. I onda one dođu, gledaju tamo, pa vide na Instagramima, na Facebookima, vide ove slike o kojima malo prije govorim. I onda kaže, kako ti, kaže, mene ne možeš ovako da paziš. Kako on može ljuda izvede tamo? I šta imate onda? Imate onda da nemamo Umu Selemu i Ebu Selemu u naše društvo. Umu Selema kaže, ko je bolji Allaho poslaniče od njega? I ona svanila, proučila tu dovu. I kada je prošlo neko vrijeme, Resulullah sallallahu alaihi sallam oženio Umu Selema. Jer je opet iskreno bilo u svojoj dobi. Allah je dao još boljeg od onoga kakav je bio Ebu Selem. Koliko da sahava možemo da učimo, braću i sestre, to je medresa, to je škola od koju mi mora da učimo. A ne razno razni glumci, pjevači, sportisti, ništa lično, Allaha mi dragog. Ali koji vrijednostima ti ljudi uče? Neki dan gledam informativni program, ne znam, vjerujte, ne pratim uopšte. I sad tu je neki čovjek, nije ni važno. Kaže, on je za dva dana 3 miliona pregleda dobio. I to je sad pojam, znate. To je sada nešto kao mjerilo stvari. I pustiš je ono nešto kratko, ne znam kako se to, pustiš je nešto tamo, to je da Allah dragi sačuva. Da Allah dragi sačuva. I zamislite dječake, djevojčice, mladiće, djevojke, kojima su takvi uzori u njihovim životima. I sutra kaže, nemam sreće u braku. Ne pazi me muž. Nije mi, kaže, odana. Pa kako, Valabar, koji si se vrijednostima odgajao? Gdje su Ebu Selema? Gdje su Umu Selema? Koji su bili primjer šta je ljubav, čoveče? Ti si uzeo za primjer neke instant likove, instant priče ljubavi, ču za dva dana 3 miliona pregleda. I to je kao mjerilo da je to nešto vrijedno. I zato nikada nije količina nečega mjerilo. Evo nas na Sabah će doći možda 5, 10, 15. A da zakažu koncert nekih pjevača na Sabahu, došlo bi ih možda 10.000. Jel de? Nema. Na Sabah se tad može ustati. Jer ga šeitan budi. Ali na put dobra, šeitan te sprečava. I zato Allah uvijek u Kur'anu, uglavnom je većina ta koju Kur'an osuđuje. Manjina je ta koja treba da stvari u pravom pravcu okreće. I uvijek molite Allah da budemo te manjine.